Mreža za afirmaciju nevladinog sektora podnijela je krivične prijave protiv bivših i sadašnjih visokih funkcionera vlade i opštine Budva zbog sumnje da su na organizovan način prekršili zakone kako bi Restis grupi omogućili sticanje profita. Prva krivična prijava odnosi se na posao davanja u zakup hotela Sveti Stefan, Miločar i Kraljičina plaža, dok se druga krivična prijava, navode u Mansu, odnosi na drugi veliki posao Restis grupe u Crnoj Gori, privatizaciju rudnika mrkog uglja u Beranama.